الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo, poštovane sestre, cijenjeni gosti, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Živimo u vremenu mnoštva uzora. Nažalost, većina tih uzora nisu dostojni da to budu. Čak i oni sami su potrebni svojih uzora. Zbog toga vidimo da se često neke negativne pojave šire velikom brzinom među mladim ljudima, jer postanu trend kod onih koji su uzori mladima, a ti mladi nastoje da ih što prije kopiraju u tome. To uzrokuje da se mnogo negativnih pojava u domaći u našoj okolini, koje su nekada ranije bile teško zamislive. Međutim, vjernici su počašćeni jednom ogromnom blagodati po tom pitanju. Počašćeni su univerzalnim, neprevaziđenim uzorom. Uzorom miliona, najboljim čovjekom koji je hodio ovom zemljom, našim poslanikom, salallahu alaihi veselem. Hvala Allahu na ovoj predivnoj blagodati. Imati Muhameda za uzora u životu je ogromna čast, privilegija i povlastica. U trenucima kada slušamo o njemu, pomislimo da se nije radilo o čovjeku, jer nam je teško zamislivo da neko postupi u svakoj situaciji, prije svega misleći na druge i o drugima, a zanemarujući sebe i svoj lični interes. Ipak, radilo se o čovjeku. Čovjeku koji je pored svega toga ostavio iza sebe i mnogobrojne nasljednike, koji su u većoj ili manjoj mjeri naslijedili tu njegovu plemenitu zaostavštinu. Ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio u svoje nasljedstvo je znanje, a njegovi nasljednici su učeni ljudi. U tom pogledu, jedan od inšala nasljednika našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem je i naš večerašnji gost. Gost koga je Allah počastio ogromnim znanjem, Hafiz magistar Adnan Mrkonjić. Hafiz magistar Adnan Mrkonjić rođen je 1979. godine u Kotorskom kod Doboja, gdje je stekao i osnovno obrazovanje. Usred ratnih dejstava i agresije na njegovo rodno mjesto sa roditeljima seli u Sloveniju, odakle šalje aplikaciju za upis u srednju školu u Kuvajtu, gdje ubrzo biva i primljen. Dvije godine provodi učeći arapski jezik, te nakon toga uspješno završava srednju školu. Na Kuvajtskom univerzitetu uspješno završava šerijatski fakultet sa prosjekom 9,7 te upisuje postdiplomski studij koji je okončao u maju 2013. godine. Adnan Mrkonjić je i prvi i jedini Bošnjak koji je nakon rata magistrirao na šerijatskom odsjeku Univerziteta Kuvajt. Bitno je napomenuti da je Adnan Mrkonjić tokom godina studiranja na fakultetu i magistarskom studiju bio veoma aktivan na polju dave u Bosni i Hercegovini kroz mnogobrojne aktivnosti tokom svog raspusta. Trenutno živi u Zenici i aktivno radi na polju islamskog misionarstva. Osnovao je prvu bosansko-hercegovačku osnovnu školu islamskog karaktera u našoj državi pod imenom Hasan Keafija Pruščak, koja bilježi iz godine u godinu odlične rezultate i u mnogome se izdvaja kvalitetom iznad drugih osnovnih škola u Zenici šire. Također, već nekoliko godina vodi jedan od najpoznatijih kurseva arapskog jezika u Bosni i Hercegovini, kojeg možete pratiti i online preko njegovog YouTube kanala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد زاهل عبد الله سبحانه وتعالى إنك صلوات السلام من يقول بسلنك بسلنيك ميلنيك Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika alejhi selam na pravom putu do sudnjeg dana. Prvo, neugodno mi je bilo kada je Davud čitao ove stvari, znači to nije ugodno, nije potrebno, mislim, ovakve stvari se
navode. I podsjetio me na jedan događaj koji se dogodio šejhu Muhammedu Arifiju, koji je jedne prilike u Saudiji imao predavanje i kaže, čovjek u uvodu predavanja naveo ukratko moje predavanje. Ona je naveo glavne tačke mog predavanja, kaže, meni ništa nije ostavio da ja kažem. Davud se mašala pripremio i tako onaj otežao meni posao. Allah subhanahu wa ta'ala od svega što je stvorio, od svakog stvorenja kojeg stvorio, odabrao je neke ljude i neka stvorenja te vrste. Čak i u vremenu kojeg je Allah stvorio, odabrao je mjesec Ramazan nad ostalim mjesecima, odabrao je petak nad ostalim danima. Kada su meleci u pitanju, odabrao je Džibrila nad ostalim melecima. Pa kada spominje Džibrila sa ostalim melecima, spominje njih, a onda njega spomene samog. Kao što kaže Allah u Kur'anu Kerimu, tenezzelu l-melaiketu war-ruhu fiha. Meleci se spuštaju u Lejlatul Kadru, a i Džibrile među njima. Kada Allah kaže meleci se spuštaju, onda se podrazumio da je Džibril sa njima. Jer riječ melek obuhvata svu vrstu meleka. Ali zbog specifičnog mjesta koje Džibril a.s. ima kod svog gospodara, Allah ga spomene posebno. Tako ga je spomenuo suri Bekare, kada kaže قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوَّ لِلَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَرُسُلِهِ وَجِبْرِيلَ وَمِيكَالَ. Reci, onaj koji je neprijatelj Allahu i njegovim melecima, i njegovim poslanicima, i Džibrilu i Mikaliju. Opet spominje njega posebno. Također u 7. ajetu sure Al-Ahzab Allah kaže: "Wa id akhadna min an-nabiyyin mithaqahum minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa." Kada smo uzeli zavet od vjerovjesnika, od svih vjerovjesnika, znači, kaže Allah, i od tebe, kaže poslanik alejhi selam, i od Nuha, od Ibrahima, od Musa, od Isa. Spominje ovih pet najvećih poslanika, posebno izdvaja ih poslije spominjanja njih u općenitom govoru od poslanika ili vjerovjesnika. Od tih pet poslanika koje je Allah odabrao, od njih petorice dvojicu je još više odabrao. I podario im još veće mjesto kod sebe. Pa u 126. ajetu sure An-Nisa kaže Allah subhanahu wa ta'ala o Ibrahimu alaihissalam وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Allah je Ibrahima uzeo za Halila. A Halil na arapskom jeziku označava najveći stepen ljubavi. Neko ti može biti ahbab. Ali Halil, samo dvojica ljudi od Adama do sudnjeg dana su zaslužili kod Allaha taj stepen. To su Ibrahim a.s. i Muhammed s.a.w. Ibrahim a.s. u ovom ajetu kada Allah za njega kaže وَتَخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Allah je Ibrahima uzeo za Halila. I zato kada spominjemo Ibrahim a.s. ili Muhammed a.s. kada kažeš Habibullah, ti si ga spustio deređu. Sa njegovog mjesta, a on je Halilullah. Allah, poslanik a.s. kaže za sebe إِنَّ اللَّهَ اتَّخَذَنِي خَلِيلًا كَمَ اتَّخَذَ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Allah je mene uzeo za Halila kao što je uzeo Ibrahima za Halila. I kada opisujemo poslanika alejhi selam, najpravilnije reći Allahov poslanik Halilullah, ne Habibullah. Habibullah možemo biti ja i ti. Inna Allaha yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah voli one koji se puno kaju, one koji se čiste. Svaki insan koji puno čini teobu, on je Habibullah. Svaki insan koji se puno brine o čistoći, on je Habibullah. Ali Halilullah ne možemo biti ja i ti. To je posebno svojstvo koje su zaslužila samo dvojica ljudi. Ibrahim a.s. i Muhammed s.a.s. I ko bude Allahu Halil, on nema biti pravo niči drugi, ni Habib, ni Halil. Kaže poslanik a.s. A da ja uzimam sebi nekog za Halila, uzio bi Abu Bekra za Halila. Ali vaš ahbab, ili kako kaže poslanik a.s. ashab, sahib, kaže poslanik a.s. hadisu, kaže on je Allahu Halil. I to je posebno mjesto
koje je Allah subhanahu wa ta'ala podario Muhammedu alejhi selam i poslaniku alejhi selam. I onda nam je u Kur'anu Kerimu samo za njih dvojicu rekao da nam budu uzori u životu. Po 21. ajetu sure Al-Ahzab kaže Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku alejhi selam: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Vi doista u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Limen kane yarju Allaha wal yawm al akhir, za onoga ko želi da se susretne sa svojim gospodarom i koji se nada sudnjem danu. Za Ibrahim alejhiselam u suri Mumtahine Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Kad kanet lekum usvetun hasanatun fi Ibrahima walladina ma'ahu." Vi imate divan uzor u Ibrahimu alejhiselam i onima koji su sa njim. Dva ajeta posle, u šestom ajetu iste sure, kaže Allah: "Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun." I onda kaže: "Limen kana yarju Allaha wal yawmal akhir." Kaže: "Oni su vama divan uzor onima koji žele Allaha i onaj svijet." Samo za ovu dvojicu ljudi je direktno Allah nama rekao da nam budu uzori u životu. A inače o poslanicima Allah subhanahu wa ta'ala kada je nabrao sve poslanike u suri An'am kaže: "Ulaike alladine hadallah." To su oni koje je Allah uputio. "Fabihudahu muqtadih." I njihovu uputu slijedi. Njihov put slijedi. Ali je istakao iz ovog opšteg ajeta posebno Ibrahim a.s. i Muhammeda s.a.s. Da bi ti neko bio uzor u životu, ti ga moraš znati. Moraš ga dobro poznavati. I mora se u tvom životu jasno vidjeti da ti njega slijediš. Kada neko za sebe kaže da mu je Muhammed a.s. uzor, taj čovjek je rekao krupne riječi. Onda moramo porediti svaku sferu njegovog života. Njega kao oca. Njega kao supruga. Njega kao komšiju. Da vidimo da li on slijedi svog poslanika u svakoj toj sferi. I mi ćemo danas samo govoriti o te tri tačke. O Muhammedu a.s. kao suprugu, da vidimo da li nam je poslanik a.s. uzor u našem bračnom životu, da li nam je poslanik a.s. uzor u našem odnosu sa našim komšijama i ljudima uopšte, da samo pogledamo koliko smo mi doista i istinski sljedeći poslanika a.s. Ibrahim a.s., za kojeg Allah je rekao da nam je uzor također, kaže: "Imate uzor u njemu i u onima koji su sa njim." Kažu učenjaci, to jeste u njegovoj ženi i njegovoj djeci. Njegovoj ženi i njegovoj djeci. O čovjek koji čita malo o životu Ibrahima a.s. zna da je uzeo svoju ženu Hađar i odveo je u Meku, gdje nikog nije bilo, gdje biljke nije bilo. Ne ljudi, biljke nije bilo. I kaže Ibrahim, ali samo suri Ibrahim: "Rabbena." Kada je ostavio Hađar u Meki: "Rabbena, inni eskentu min zurrijeti." Gospodaru naš, ja sam od svog potomstva nastanio bi vadin u dolini gajri rizer'in, kojoj nema biljke. Pazite, čovjek dobiva naredbu da svoju ženu i svoje malo dijete Ismaila a.s. odvede u Meku i ostavi ih bez ičega, samo sa bocom vode i malo hurmi. Odvodi je tamo i ostavlja je. Teško mu. Odlazi od njih Ibrahim a.s. i ništa ne govori. Kada je Hađar vidio da on odlazi, trči za njim. I dolazi do jednog brežuljka, doziva ga. On se ne može okrenuti.
Jer nije lagano čovjek ostaviti svoju ženu, dobio naredbu, izvršava ono što mu gospodar rekao, ali mu je teško. Onda ga doziva, kaže, Ibrahime, Allahu emereke bihada, je li ti to Allah naredio da nas ostaviš ovdje? Ne okrećući se, Ibrahim, ali se nam kaže, da. Kaže ona, idem, laju da i ona. Onda nam se ništa ne može dogoditi, nismo izgubljeni. Pazite ove ženi, koja treba da bude uzor svakoj ženi, muslimanki danas, koja se previše iz blagodati u blagodati i uživa na ovom svijetu blagodati za koje Allah zna kolike su. Ali gdje je zahvalnost gospodaru svjetova? Na onom što imamo na ovom svijetu. Danas mi u svom životu priuštimo sebi i svojoj porodici sve. I opet nismo zadovoljni. Zamisli da neko od nas odvede svoju ženu i ostavi je negdje na brdu samu i kaže, budi ovdje, čekaj me, sačekaj me. Koliko bi žena poslušala svog čovjeka? Ali pošto je Ibrahim a.s. bio iskren sa svojom ženom i Hađar je znala da govori istinu, nisam diskutovala. Ostala je na tom mjestu. I odgojila svog sina Ismaila sama tu. Ibrahim a.s. poslije godina i godina dolazi da posjeti Ismaila a.s. i nalazi ga da se oženio. I kaže, dolazi, a on otišao u lov Ismaila a.s. Kaže, pita Ibrahim a.s. svoju snahu, gdje je Ismail? Kad otišao u lov, kad kako živite? Kaže, teško i u tjeskobi. Iz belaja u belaj. Kaže Ibrahim a.s. poruči Ismailu kada dođe, neka promijeni prag svojih kuće. Vratio se Ismail a.s. vidio na ženi da je se nešto dogodilo. Kaže, je liko bio? Kaže, jest. Ko je bio takav čovjek? Kad to mi je babo. Je šta rekao? Kaže, jest. Šta je rekao? Kaže, da promijenim, kaže, da promijeniš prag svoje kući. Kaže, to mi je babo rekao da te razvedem. Razvedena si, možeš ići. Razvedo svoju ženu. Zašto? Zato što mu je babo Ibrahim a.s. rekao da razvede svoju ženu. Jedne prilike Omer radijallahu anhu u sahih hadisu, u dostanom hadisu, njegov sin Abdullah oženio se ženom čiju vjeru Omer radijallahu anhu nije odobravao. Nije je smatrao dobrom vjernicom. I kaže on Abdullahu ibn Omeru, razvedi svoju ženu. Kaže, neću, volim je. I odje poslanik alejhi selam, odje Omer radijallahu anhu kod poslanika alejhi selam. I pojede Abdullah. I kaže, Abdullah ima ženu čije ahlak i mora, vjeru ja ne odobravam. Želim da razvede. Kaže, Abdullah, Allah, poslije, ja nju volim. Kaže, poslanik alejhi selam, Abdullah, poslušaj svog babu. I svako onaj kome je babo Omer ili Ibrahim a.s. treba da posluša njih. To ne važi za običnog insana kad dođe baba i mama da svako razvodi svoje žene na takav način. Ismail a.s. je odrastao tu, ali pazite nje grešku njegove žene. Kukala nepoznatom insanu, iznijela tajne svoje kuće. Koliko je to često kod nas danas? Koliko je često to kod nas danas da problemi koji se nalaze u kući završe u čarši. To je ogroman belaj. Zbog tog kukanja Ibrahim a.s. rekao ženi Ismail a.s. da razvede svoju ženu. I zato kada gledaš u život Ibrahim a.s. treba da gledaš u njega kao uzor, u njegovu ženu kao uzor, u njegovu djecu, da ti budu tvoje djeci uzor. Kada pogledamo u poslanika alejhi selam kao muža, da li nam je on uzor u našem bračnom životu? Da li je poslanik alejhi selam uzor svakom muslimanu u njegovom bračnom životu? Kaže Aisha radijallahu anha, kada je objašnjavala
život poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže u hadisu koji bilježi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže: "Ma darab Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme bi yadihim ra'atan lahu qat wala khadiman." Poslanik alejhi selam nikada nije udario svoju ženu svojom rukom, niti svog slugu svojom rukom. Kaže, nikada nikoga poslanik alejhi selam nije udario, osim u ratu kada je bio u džihadu. Kako objasniti postupak čovjeka muslimana koji digne ruku na svoju ženu, a poziva se na sunnet poslanika alejhi selam i tvrdi za sebe da je sljedbenik poslanika alejhi selam? Aisha radijallahu anha također, kada je upitano poslaniku alejhi selam kakvog je ahlaka bio, kaže, bio je najboljeg ahlaka. Bio je najboljeg ahlaka. Kaže, nije bio, nije izgovarao ružne riječi. Nije izgovarao ružne, nikoga nije vrijeđao poslanik sallam. Kaže, nikoga nije proklinjao poslanik sallam. Tako opisuje poslanik sallam. Kaže, i praštao je za greške onih koji bi kod njega pogriješili. Jedan ashab dolazi iz poslanika sallam i kaže, Allahu poslaniče, kupio sam sebi roba. Koliko puta moj rob ima pravo tokom dana i noći pogriješiti? Kaže, 70 puta. 70 puta ima pravo čovjek, taj rob koji je kupljen za pare, da pogriješi, da bi ga ti ukorio. Anas radijallahu anhu kaže, služio sam poslanika alejhi selam 10 godina i nikad mi nije rekao za nešto što sam uradio, što si uradio, a za nešto što nisam uradio, zašto nisi uradio. 10 godina slugi poslanika alejhi selam takve riječi uputio. Kada pogledamo svoje brakove, koliko nas cijeni ono što naše žene rade za nas? Koliko muškaraca cijeni ono što njegova žena radi za njega? Vrlo mali broj. Poslanik alejhi selam dolazi ženama i kaže, o žene, pokazana mi je vatra, pokazan mi je džehennem i vidio sam da ste vi većina stanovnika u njemu. Kaže Allah poslanik, zašto? Navodim Allah poslanik razlog. Kaže, tekfurne lašir. Nezahvalni ste prema svojim muževima. Kaže, jedno je od vas, čovjek čitav život radi dobro i jedan put ne uradi dobro, ona kaže, nikad od tebe hajra nisam vidjela. Ovim je obrazložio poslanik alejhiselam razlog zašto su one u džehennemu. Zbog nezahvalnosti svojim muževima. Ali pazite rečenicu. Kaže, čitav život jedno od vas radi čovjek dobro i jedan put ne uradi i vi kažete čovjeku, nikad mi hajra nisi uradio. E, ovu rečenicu koje govore žene zbog koje su ušli u džehennem, danas ponavlja većina muškaraca. Žena mu kuha 20 godina perfektno, jedan put zagorilo, pa ti kaže, ni ručka znači praviti. Ima lišta kada ti znaš uraditi. Zašto te Allah stvori, da im recamo da znam razlog tvojeg postojanja? Ona žena pretlo joj. Nema halala, nema isprike. Ko u vojsci? Odmah kažnjava. Disciplinski postupak se pokreće. Sjedi poslanik alejhi selam sa svojim ahbabima u svojoj kući. Kuća poslanika alejhi selam, to je bila mala sobica. To dva sa tri. Sjedi poslanik alejhi selam sa ashabima u toj sobici koja je bila vlasništvo i soba Aiše radijallahu anha. Pošto Muhammed sallam ima više žena, Zeynep čuje da poslanik sallam ima goste. I šalje posudu sa hranom poslaniku i njegovim gostima. Kuca sluga. Otvaraju vrata. Kaže, poslala Zeynep hrane i malo da ljudi prizalogaju dok sjede tu. Aiša radijallahu anha uhvatila ljubomora. Ustaje i udara slugu po ruci i razbija i hranu i posudu. Pazite sada ovo što mi zovemo scena. Ovo je scena kod nas danas. Da, zamislite, ti sjediš kod kuće sa babima i nešto žena dođe i tako ti se, da kažem,
provede. Napravila me kao scenu pred ljudima. Ponizla me! Ponizla moj muškost! Poslanik alejhi selam ustaje i kupi hranu i onu posudu i daje drugu posudu u zamjenu za nebi i govori ashabima, mati vam je ljubomorna. Pravda svoju ženu. Koliko ljudi danas bi na postupak i grešku svoje žene postupilo kao poslanik na kojeg se pozivaju? Koliko ljudi bi našli opravdanje svojoj ženi kada pogreši? Ako rob ima pravo pogriješiti 70 puta, denek žena ima pravo pogriješiti 7 puta. Mjesečno, ne mora dnevno. Mjesečno, vjeruje da bi sreća u braku bila. Da problema ne bilo. Ali kod nas, mene zove brat u Zenici, kaže, dođi kući, razveo sam ženu. Ja otišao, šta je bilo? Hajr, kaže, razbila tanjir onaj kineski od marke. I on je razveo. Zbog marke. Kaže, nemarna. Brate, dragi. Allah je dao muškarcu razvod braka u ruke da očuva brak. Ne da razvede. Da je brak u rukama žene i muškarca u isto vrijeme, kod svakog belaja bi bilo takmičenje ko će prije koga razvesti. Nešto ime, ne ja tebe. Zato Allah to nije tako propisao. Niti je propisao da nema razvoda. To je bezvezna situacija. Neka se nađu dvoje ljudi koji ne mogu živjeti zajedno. Niti je dao da žena bude ta koja razvodi. Zato što je žena emotivno biće. U doba mame Bohnife, kaže, bio jedan čovjek koji ima ovako ters ženu. Teška bila. Nije teška kilama, nego... Nema žene problema s ovim, samo kad je težina u pitanju, to je problem da kaže. To se ja, da tu šupa odbacim. Ters žena bila. Kaže on, kaže, išao na derstvo kod mame Bohanife, kaže, čuo sam na derstvo mame Bohanife da i žena može razvesti muškarca. Kaže, šta si rekao? Kaže, može razvesti muškarca. Hajde, kaže, ustane, poradi malo kuću, ili te r. Razvodim te. On ustane i poradi da sačuva brak. Kaže, hajde, napravi ručak, ili te r. On poradi sve. Hajde, kaže, malo ovo poradi, ili te r. I 7 dana, robovlasničko društvo. Po 7 dana kaže, ima bona, slušaj me. Ja sam slago, nije imam Ebu Hanife to rekao da može žena razvesti muškarca, ali ja sam tebi htio pokazati kakav sam ja prema tebi. Ti si mene gore god roba napravila ba. Samo ste da vidiš koliko sam ja dobar insan. Ja ne tražim blizu to što si ti meni radila i što si iskoristavala poziciju koja ti je data. Zato muškarac, kada ima razvod u ruci, tu ti je Allah dao imane da sačuvaš brak. I razvod je samo u nužnim situacijama. Kaže jedan brat, kaže, ja sam naljutio i razveo sam je, kaže, pogriješio sam. Kaže, jeste broji razvod? Kad je razvedeš, smiren dođem da i to doživim u životu. Što je razveo smiren ženu, ako svedi smiren čovjek i kaže, razvodim te ženu. Ne, takvog razvoda, već ono je razvod kad si ljut. E, tad se treba kontrolisat. I tad treba pokazati doista koliko si ti sljedbenik poslanika, ali selam, u ponašanju i odnosu prema svojoj ženi i prema njenim, da kažem, greškama u životu. Pazite, nikada poslanik alejhiselam nije udario svoju ženu. Nikada poslanik alejhiselam nije uvrijedio svoju ženu. Nikada nije dozvolio da neko uvrijedi njegovu ženu. Pa čak kada bi ta druga osoba bila njegova žena. Aisha radijallahu anha opisuje Hafsu pred poslanikom alejhiselam, a bila je niskog rasta. Kaže, šta će ti ona niska? Tako je pisao. Kaže poslanik alejhiselam, Aisha, rekla si riječi koje kada bi se pomiješale sa morskom vodom, pokvarile bi, zamutile bi. Ne možeš se zamisliti da čovjek dozvoli da se u njegovom društvu, njegova žena, da je neko uvrijedi. Jedna žena koju je Muhammed Selam oženio sa djetetom, zvala se Ummu Seleme.
Ummu Seleme je strašno voljela svog čovjeka koji se zvao Ebu Seleme. I imala su sina koji se zvao Seleme. Kada je preselio Ebu Seleme, Ummu Seleme je bila strašno tužna. I dolaze joj ashabike, bila vjernica žena, dolaze joj ashabike, kažu, Allah će te inšallah dati bolje od toga. Strpi se, je to doba poslanika je selam, strpi se, Allah ti zamijenio to što ti je musibeta, dogodilo se boljom od toga. Kaže Ummu Seleme, a ima li ko da je bolje od Ebu Selemeta? E ovu rečenicu ćeš danas teško čuti. Zamisli da ima žena koja smatra da je njen čovjek dobar čovjek. I najbolji čak, a dobar je. Najbolji. I da je dok je živ, kaže, ima li ko boljeg muža od mene? Kaže, posle smrti svog čovjeka, ima li, kaže, iko bolji od Ebu Selemeta? Danas kod nas, kad neko preseli, nek sam se i njega riješila. Dosta i njega bilo. Ono što mnogi ljudi ne znaju jeste da kad se razvedeš i budeš se ponovo htio ženiti, oženit ćeš isto svoju ženu u drugom pakovanju. Sve je upet deka. Znaš, neki ljudi kad su belaju, misli kad se razvede da na ulici ove žene što hodaju, to su ashabike. A njega zapala jedna faraonka. Kaže, samo se nije riješim i ne mogu promašiti. Šta god da uzmem bolje od nje. A nije, brate, ako se nije riješiš, dobit ćeš istu takvu, samo u drugom pakovanju. To je realnost. I tako je za žene isto. Nema među nama, ja barem nisam vidio, da kažem čast izuzetcima koje poznajem, ali oni potvrđuju opšte pravilo da kažeš čovjek je vjernik, noćni namaz, ibadet i većinom smo ti mi da Allah sačuva. Sve to blizu. Jedne prilike sam jednog čovjeka pomirujem sa njegovom ženom, žena mu nosi nikab. Ne znam koja je žena. Kažem, brate, ova žena je 5% bolja ili gora od moje žene. Može biti realan. Nemoj očekivati kad tu ženu ostaviš dvoje djece, da ćeš naći ovamo perfektnu ženu koju ti daš u knjigama i nalaziš. Ne moraš znati kako u situaciji u kojoj se nalaziš da nađeš i iznađeš rješenje. Ummu Seleme na kraju se udala za poslanika Risa. I ima bolje debu Selemeta. A to je poslanika Risa. I to su, kažem, rijetki slučajevi. Ali čovjek treba uvijek da ima na umu da ono što imaš od emaneta, da sačuvaš, jer te Allah tim zadužio. Pogledamo sebe kao roditelje. Koliko smo mi ili kako smo odgojili svoju djecu. Pogledajte Ibrahim a.s. kako odgaja svog sina Ismaila. Šta nam Kur'an i Kerim govori o tome? Ibrahim a.s. u snu vidi da mora zaklati svog sina Ismaila. I prilazi mu kaže ja bunije inni ara fil menami enni edbehuke. U 101. majcu je Safat. Kaže, sine moj, ja usno vidim da te moram zaklat. To što je Ibrahim a.s. usno vidio, on zna da je objava da mora uraditi. Ne može reći neću. Objava, mora uraditi. Ali kaže svom sinu, fenzor mada tera. Šta ti misliš, sine? Znači, kada je svom djetetu, sine, vidio sam usno da te moram zaklat, šta ti misliš o tome? Kaže Ismail a.s. Ja ebeti, babuka moj, if'al ma tu'mar, radi što ti je naređeno, se teđiduni inša Allahu mine sabirin, ako Bog da vidješ da ću ja biti saburli. A bio je dječak koji je tek uzrastao 10-13 godina. Smajla li se. Dječačić, ali odgojen. Kažu da je majka Muhammeda Fatiha odlazila sa Muhammedom Fatihom s druge strane Konstantinije ili Stambula.
i govorila mu svaki dan, ga vodila tamo na drugu stranu, kaže, sine, ja želim tamo preći. Mi želimo, sine, tamo ići. I tako dijete kad se odgaja s takvom majkom, koja mu stavlja takve ciljeve pred njega, normalno da će doći do tog momenta da njen sin Muhammed Fatih osvoji Istanbul. Ali kakve smo mi ciljeve stavili pred svoju djecu? Šta mi od njih tražimo u životu? Šta želimo od njih da postignu u životu? Kakvi da budu? Većina djece ne znaju šta mi želimo od njih. Mi većinom odgajamo kućne ljubimce. Kako kućne ljubimce? Pa jednostavno, nahraniš ga, napojiš ga, očistiš ga i to je to. A ono što mi radimo sa njim, na njegovom identitetu, na njegovoj ličnosti, na njegovim ciljevima u životu, to je katastrofa. Zato svako kogod dođe nama, preko bilo kojeg medija, može jednostavno da nam oduzme naše dijete. Jer naše dijete nema velike ciljeve u životu. Omladina nema velike ciljeve u životu. I pogledajte da se oni dive svemu što dođe sa zapada. Čak i stvarima koje su nerazumne. Nerazumne stvari, oni se tim stvarima dive. Svejedno, radilo se o načinu oblačenja. Radilo se o načinu frizure. Hodanja. Šta god dođe sa zapada, on automatski to prihvata kao nešto što je moderno i što on mora prihvatiti. Nema svoje vjere, niti svojih običaja, da se ponosi njima. I da kaže, ja ne želim ostaviti ono što je moje. Daću vam jedan samo primjer. Kad dođe Bajram, ko od nas obuče fes? Ko od nas obuče čarkšire? I prsluk? I prođe u bošnjačkoj tradicionalno nošnji čarčio? Nas se stide, tako? Čovječe, ono Škotlanđanina nije stid u sukni da hoda. Ne obično čovjeka, nego njihov princ suknju obuče dočeka predsjednika države. To je za nas nezamislivo. Ali mi smo došli do stepena da se stidimo svoje prošlosti. Da se stidimo svojih običaja, da se stidimo svoje odjeće i da se divimo svemu što dolazi sa zapada. I porobljeni smo na način da vojska ne treba dolaziti. Je porobljen. Našeg naroda je porobljen. Svejedno da kažemo da se odrekao vjere, da se odrekao nacije, odrekao se svega što ga njega čini različitim. Jedne prilike pita jednog Srbina. Kažu mu, Srbi ako žele da uđu u Europsku uniju, moraju promijeniti mentalitet. Kaže, malo su šestoki, eksplozivni. Kaže, ako nas promijenite, mi nismo više Srbi. To smo mi. To čini nas. Mi smo ti, kaže, kao crvena paprika koja je ljutana. Ako joj uzmiješ onu njenu ljutinju, više nema, kaže, nije to ista paprika. Tako isto svaka nacija, svaki narod ima nešto što čovjeka čini posebnim i s čim čovjek bi trebao biti poseban. Iza svakog uspješnog čovjeka stoji ko? Majka. Ili žena. Dva rivajeta. Prvi rivajet, iza svakog uspješnog čovjeka stoji majka, po mom mišljenju je sahih. Ja majka želi dobro svom sinu. Drugi rivajet ima i dopunu. Iza svakog uspješnog čovjeka stoji žena i iza svakog propalog čovjeka stoji žena. Nekad naiđeš na insana, žena ga upropastila. Ne da mu mrdnut. Ne da mu izaći. Ne da mu da na biznis sastanke ide. Ne da mu da hoda. Ograničila svog čovjeka. Neke žene zamišljaju poslanika, ali i salam, kroz 2-3 hadisa. I onda to primjer na svom čovjeku. Kažu mu, znaš ti da je poslanik, alaihi salam, sallallahu alaihi wa sallam, sam krpio svoju odjeću. Ja Allah. Znaš ti kada je poslanik, alaihi salam, pomagao svojoj porodici u svojim kućanskim obavezama. Gdje si ti, kaže od toga?
I onda poslanik alejhi selam postane neki Romeo. Pokući radi, čisti. To stalno radi. To je sunet ponekad, nije stalno. I tako stoji u hadisima. Pa nije imao krojačku radnju, nije stalno čistio. Poslanik alejhi selam ovdje opkoli grad, 3 mjeseca ga nema. U bitku ide. 3 mjeseca na putovanju ga nema, kući nikako. To u hadisima ovaj žena nema. Nikad izašli Medine, uvijek u kući je bio negdje. Priruci svojoj ženi. Tako bošnjakina zamišlja svog čovjeka. I tako zamišlja poslanika, alejhi selam. Muškarac je Allahov halifa na zemlji. Čovjek je Allahov halifa na zemlji. Mora se boriti, zaraditi, i naći posao, i prodati, i sve to je dio života. I nije pošteno da ovako razumiješ vjeru. Na ovaj način i da samo to zahtjevaš od svog čovjeka, a ne gledaš malo širu sliku kako je to doista bilo u dobu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zašto ovo govorim? Govorim zato što mnogi problemi u braku dolaze iz nerazumijevanja ove tačke. 4 sata i 5 minuta. Šta radi bosanka od 4 sata i 5 minuta? Zove je svog čovjeka jednog kući s posla. U 4 završila smjena, u 4-5 zove je skrenu kući. Ne do Allah da ode nešto sa strane još uraditi, neki sastanak, da se s nekim sastane, da nešto razvije neki biznis. Neka tebe kod kući. Nek si na oku. Nemoj daleko nigdje da ideš. Jer čovjek možda ima nekih ideja, možda bi uspio u nekom biznisu, ali mora čuvat brak. Jer ako ode i vrati se kući oko 8-9, žena ljuta. Kuda sad on išao ikad lopte? Išao kad čovjek biznise neki. Ali neke žene nemaju razumijevanja za takve stvari koje su dio života poslanika sallallahu alejhi ve sellem bile i dio života svakog muškarca. Poslanik alejhi ve sellem u svom odnosu sa ljudima, u društvu. Da li mi predstavljamo poslanika alejhi selam u društvu? U hadisu koji bilježi ima Muslim, a prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, kaže, došli su ljudi poslaniku alejhi selam, rekli mu, ud'u alel mušrikin, dovi poti mušrika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ma bu'istu la'anan, wa innama bu'istu rahmetan. Ja nisam poslan da proklinjem ljude. Ja sam poslan kao milost ljudima. Aludira na 107. ajet sure Al-Anbiya, kada Allah kaže: "Oma arsalnaka illa rahmetan lil alamin." Mi smo te poslali kao milost svjetovima. Kao milost svjetovima. Kada čovjek izađe na ulicu, kada vidi sve ljude u svom gradu, da li se sažali ili ga obuzme neka mržnja prema tim ljudima? Poslanik alejhi selam je toliko znao biti, ako mogu tako reći, u depresiji. Zbog toga što mu se ljudi ne odazivaju i što ljudi ne prihvataju Allahov vjeru. U nekoliko ajeta u Kur'anu, a jedan od njih ajet, onaj u 6. ajet sure Kehf, gdje Allah kaže: "La'allaka bahi'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadha al-hadith asafa." Hoćeš li uništiti sam sebe iz tuge što oni ne žele da vjeruju ovaj govor? Teško je poslaniku sam padalo što ljudi što mu se ljudi ne odazivaju. U 8. ajetu sure Fatir Allah kaže: "Fela tadhhab nafsuka alayhim hasarat." Nemoj da se upropaštavaš i da zbog njih iz tuge za njima. Da li mi tugujemo za ovim ljudima vani? Jel nama žao naše omladine kada je vidimo po kafićima? Je li naša dova njima: "Allahu dragi spasi ih" ili "Allahu dragi uništi ih"? Koja je naša dova? Koji je naš osjećaj? Ako nemaš osjećaja rahmeta, ti nećeš imati volje da ti ljudima pomogneš. A mi smo dužni da te ljude, da im dostavimo vjeru na najljepši mogući način. Nismo dostavili, nismo im ništa rekli, nismo im otišli i mrzimo ih. Mi ćemo pitani za to. Allah na više mjesta u Kur'anu kaže: "Oma ala rasuli illa al-balagul mubin." Na poslaniku je samo da jasno dostavi.
Više Jehovi svjedoci u našoj zemlji dostavljaju svoju vjeru nego što to mi radimo sa svojom vjerom. Malo radimo, i to je činjenica. Nismo došli do našeg naroda. Mi kao pojedinci, niti kao udruženja, niti kao, da kažem, institucije. Naš narod nije saznao ono što treba da zna o svojoj vjeri, pa je odbacio. I to je velika greška nas, jer nismo radili svoju zadaću. Da smo radili svoju zadaću, pa nas niko nije odazvao, mi smo sve uradili. I nismo griješni. Jer na sudnjem danu će doći poslanici, kao što kaže poslanik alejhiselam, a sa njim ide 10 ljudi. Odazvalo mu se u čitavoj misiji, njegovom životu 10 ljudi. Kaže, doći će ljudi, poslanici, a odazvalo mu se 2 čovjeka. Odazvalo mu se 1 čovjek. Kaže, doći vjerovjesnika, nikomu se nije odazvao. Ali taj vjerovjesnik je svoju misiju ispunio. A jesmo li mi? Jesmo li mi ispunili svoju misiju prema svom narodu? At-Tufail ibn Amr je došao poslaniku, alejhiselam, primio islam od Tufail ibn Amr, primio islam. I poslanik, alejhiselam, mu kaže, idi svom narodu i pozovi ga u islam. Otišao narodu i rekao im, pozvao islam, niko se nije odazvao. I vratio se poslaniku, alejhiselam. Kaže, Allah poslaniče, udu'u ala Deus. Dovi proti Deusa, svog plemena, ono iz Deusa, plemen njegov. Dovi da je Allah uništi, niko neće da se odazove. Kaže, poslanik, alejhiselam, podigni ruke. Kaže, Allahu dragi, uputi Deus i dovedi mi ovdje. Od tog plemena je došao Ebu Hurajra i primio islam. A pa poslanik alejhiselam nije dobio protiv tog plemena. I uvijek je bila opšta, znači, opšti osjećaj da je poslanik alejhiselam voli svoj narod. I da mu želi dobro. I da radi na popravljanju stanja svog naroda. Nikada ga se nije odricao. Onog momenta, pazite, kada je poslanik alejhiselam protjeran iz svog mjesta, nije se odrekao svog naroda. Nikada se nije odrekao svog naroda. I uvijek je tugovao za svojim narodom. I to treba da bude svojstvo svakog vjernika kada govorimo, znači, o islamu i dostavljanju vjere ljudima. Poslanik alejhiselam u hadisu koji bježi imam Tirmizi, svom sunenu, kaže, Allahumme, e'izzal islame bi ahabbi hadhaini rajulaini ilayke bi Abi Jahl au bi Umar ibn al-Khattab. Kaže, Allahu dragi, pomozi islam sa jednom od ove dvojice ljudi koji su tebi draži od njih dvojice. Ebu Džehl ili Omer ibn Khattab. Oni mušnici, bo dvojica. Dva najveća neprijatelja poslanika je sam u Mekke. Poslanika je sam pućuje dovu i kaže, Allah dragi, pomozi islam jednom od njih dvojice. Omer radi Allahom, kad prima islam, dolazi poslaniku je sam i kaže, Allah poslaniče, ti si mi bio najmrža osoba na ovom svijetu. I tvoje lice mi je bilo najmrže lice na ovom svijetu. Poslije primanja islama, najdražije lice na ovom svijetu mi je tvoje lice. Pa kako Allah mijenja stanje. Na čovjek koji je bio najveći neprijatelj poslanika, ali selam, postaje njegov najveći prijatelj. I postaje drugi čovjek u islamu poslije poslanika, ali selam. To možda u nekom momentu bilo nezamislivo. I mnogi ljudi misle da je stanje nepromjenjivo. Draga moja braćo i sestre, da su komunisti vjerovali da 1945. godine ne mogu promijeniti Bošnjake, ne bi ništa radili. Ali su znali da mogu. I u 45 godina su promijenili Bošnjake za 180 stepeni. Mi moramo vjerovati da se narod može promijeniti na bolje. I da narod može biti narod koji neće se opijati, koji neće konzumirati droge, koji će se vratiti svom gospodaru. Mi tu nadu ne smijemo gubiti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala 56. ajetu sure Al-Hijr, وَمَنْ يَقْنُتُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُونَ. Zar neko gubi nadu u Allahovu milost osim oni koji su zabludi? Ne može čovjek nikada doći sebe do ovu situaciju da ne vjeruje da Allah može promijeniti stanje naroda. Ali mnoge ljude imaju osjećaj ljudi da je on nemoguće promijeniti. Jedne prilike kada nam je bio u jednom zijaretu u Bosni, jedan moj profesor, pa ovako hodamo po Bosni, ja mu kažem, vidiš, rekao, profesore, kako je teško stanje. Kaže meni, jeste teško, ali možete promijeniti. Rekao,
Teško. Volio bi da je istina rekao, ali teško. Kaže, šta misliš ti, je li ovaj tvoj narod veći mušrik i su oni veći mušrici od Mekke? U dobu poslanika, ali se vam. Pa promijenilo se kada je stanje Mekke, zar ne znaš? Što ti koji gubiš narod? Promijenit će se stanje to, radi, trudi se, a ne osuđuju ljude, ne gubi nadu, ne dijeli karte za džehennem. Nemo unaprijed osuđivati ljudi, nije tvoj da radiš to. Kaže Allah, وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. Oni nisu poslani kao čuvari ljudima. Mi nemamo, nismo tu da sudimo ljudima. Njima će njihov gospodar suditi. Naša misija je da dostavimo vjeru na najljepši mogući način. I mi smo tu zakazali, a uzeli smo sebi obavezu da osuđujemo ljude i da govorimo da ovaj u džahennemu, ovaj nije tako, ovaj nije onako. Daću vam primjer, dragom braću. U jednoj džamiji bosanskoj, gdje ima dobrim džamijama 100 ljudi klanja. 20 ljudi klanja u džami. 20 ljudi klanja u džami. Imaš ovako jedno 5-6 deda koji klanja 50 godina. Imaš 5-6 ove omladine što ovi vehavija. Imaš 5-6 sufija. Klanjaju tu. U toj džami svi zajedno. I njih 15 su podijeljeni na 3 skupine, da ne znaš koja drugo više mrzi. I onda uđe onaj vehabija u džamiju i vidi onog sufija tamo u ćošku. Kaže, oj, kako bi ga u ekserio, samo da ga se dočepam. Gleda sufija, brata, vehabija, smije mu se ovako u facu, onog, salam, salam. Kaj ja bi njemu bradu dlaku po dlaku skinuo. Deda, dedo, kaj ja ba sve otjer odavlja. I svi zemate računjaju. I svi se voli. Ali to nije istina. Ti moraš znat da nikad ljudi neće biti isti. Nikad neće doći stanje da svi ljudi budu jedna od tih skupina. Nikad. To je nemoguće. To nije bio do poslanika, ashaba, poslanika selam. Odmah su počeli problemi. Pa ashabi su ratovali jedan protiv drugi. To su ljudi, greške se događaju. Ali mi moramo naći rješenje kako da pređemo preko tih stvari koje se ne slažemo. Da se volimo, brate. Da se ne mrzimo najmanje ruku. Da se ne mrzimo. To je tužno da u toj džamiji koja ima 15 klanjača ne priča jedne s drugima. Ne klanja jedan do drugog. Kad klanja stanje do drugog, on ode na drugu stranu, neće klanja kod njega. A napolju 50.000 ljudi ne klanja. A njih 15 se podijeli na 3 skupine. Tuga i jad. A to je činjenično stanje naše. I mi moramo raditi na propadanju istog. Odgojiti generacije koje će imati razumijevanja za svoje braće muslimane. Naći opravdanje, naći razumijevanje, imati širokogrudnost prema onome u čemu se ne slažeš. Jer ono u čemu se slažemo je puno više nego ono u čemu se ne slažemo. Ali mi stalno ističemo one tačke u kojima se ne slažemo. Jedne prilike sam sjeo s jednim čovjekom s kojim se ne slažem. I ima ovako trzavica. Kažem njemu, da nek nam bude početna tačka to što ja kažem da se mi slažemo u 80% ove vjeri. A ovi 20% pusti. Pusti. Nemoj spominjati, ne spominjati. Ja ću smatrati šta je istina, istina. Ti zato što ti istina, to je tvoja stvar. Ali nemoj raditi na promociji tih 20% namjerno. Ja radim promociju 20% mojih namjerno, a zanemarim oni 80% što čini nas jaki. Drago moram reći, pogledajte šta nam Allah kaže u suri Al-Anfal u 63. ajetu. Kaže Allah, وَلَا تَنَازَعُوا, nemojte se razilaziti, nemojte se svađati. فَتَفْشَلُوا, pa da propadnete. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ, i da izgubite svoju snagu. E mi smo baš ovo radili. Posvađali se, razišli se, i sad smo slabi. Svejedno govorimo o Bošnjacima u Bosni ili o umetu u globalu.
Bez obzira. Nema snage. Zašto nema snage? Jer smo se mi različili na sve što je moguće frakcije koje postoji. I ne možemo naći zajedničku riječ. Kažu Salahudin Ejubi, kada je oslobađao Kuds, noć prije bitke, hoda po šatorima gdje mu je vojska. Kad tamo, kaže, neke skupile se ljudi, meselu razglabaju. Ovo je haram, nije halal. Haram, halal. Kaže, ljudi, stani ba. Kad oslobodim Kuc, razglabajte koliko hoćete. Nemoj mi sada pravi probleme ovdje, se ljudi pobijati ovdje zbog halala i harama i meseli. Nama pušu neprijatelji za vratom. Skoro smo jedva opstali. I mi danas umijemo neke meselice male i razglabamo. I razjedinujemo se. Što je doista žalostno. Svako ko misli da može pomoć, nek pomogne. De Allah ti ponudi ovom narodu nešto što niko ti nije ponudio. Uradi nešto što niko nije uradio. Nemoj da jedino što će ti ponuditi, da bude da kritikuješ mene i ja tebe. Ti ništa nisi ponudio onda. Neko osnovi organizaciju, cilj da osnovi organizacije da pljuje po drugim ljudima. Jer misliš da se ne radi dovoljno, da islamska zajednica nije uradila dovoljno na promociji islama, taman. Nisu ljudi koji su mimo islamske zajednice uradili dovoljno na promociji. Ti misliš da trebaš ti, Dena, šta si nam ponudio? Šta si ti ponudio? Koje aktivnosti? Šta si otvorio? Koje institucije? Šta si uradio? To je udruženje, 200 maraka kirije i to je to? Vas 20 sedi tu, to je to? Biće Bosna spašena i Bošnjaci spašeni? To je ništa. To je neozbiljno. Ne može zanemariti rad institucija i nevladnog sektora i samo hvaliti sebe i ti 20 ljudi koji su oko tebe i misliti da si ti nešto postigao i da si ti nešto ponudio. Ako ne ponudiš nešto od krucijalne važnosti za Bošnjake, ti ništa nisi uradio. I na kraju, kratko, poslanik ali selam kao komšija. Poslanik ali selam kao komšija. Dragi moji braćo, komšija je čovjek koji tebe najviše prati u životu. Znate da Bošnjak kako živi, on mora vidjeti sve što se događa okolo njega. I on tebe prati i vidi gdje ti hodaš, šta radiš, šta donosiš, šta skupiš, šta si odnio. Daću vam primjer jednog ashaba koji kaže Ebu Šurejha el-Adavi, kaže, čuo sam poslanika alejhi selam svojim ušima i vidio ga svojim očima kada je govorio i rekao, ko vjeruje u Allaha i sudni dan, neka bude plemenit prema svom komši. U drugom hadisu poslanika alejhi selam kaže, prenosi ga Ebu Hurejre, kaže, vallahi ne vjeruje. Kažu, Allah poslaniče, ko je taj ko ne vjeruje? Kaže, komšija čijeg uznemiravanja nisu sigurni drugi komši. Nije popun vjernik, insan koji uznemirava svoje komši. Kaže čovjek daja u Francuskoj. Odlazi do jedne žene francuskinje i daje joj literaturu o islamu. Kaže na meni, njemu kaže, ja sam sve ovo pročitala dole u sandučiću, mi mene stavljate dole, kaže, svako malo mi neko nešto stavi, ja sam to, kaže, uđela, pročitala sve. I kaže, naišla sam na jedno kazivanje o jednom mladiću, židovu, koji je primio islam na rukama vašeg poslanika. Ali kaže, zadivilo me nešto i zaprepastilo isto vrijeme. A to je, da je taj mladić kad se razbolio, vaš poslanik ga je posjetio. I kaže, to me zadivilo. Mladić, židov, i vaš poslanik odlazi njemu u posjetu, u zijaret, a on na samrt. Da samo približim sliku, zamislite sada da se razboli nekog koga vi ne volite od muslimana, pa mu vi odete u bolnicu i ga posjetite. A on zna da ga ti mrziš i da imate dobre odnose. Šejh Islam ibn Tejmije, kada je bio u Damasku, imao jednog svog neprijatelja, bio šejh tarikata. Nisu se slagali, kakav neprijed, nisu se slagali. I napadali, odgovarali jedan drugom, pisali knjige. Ona piše tebi, ona piše njemu i tako. Preseli ovaj šejh tarikata.
Ode šejh Islam Ibn Tejmije na vrata njegove porodice, kaže, izgubili ste babu, oca sam ja babu. Šta vam god treba, ja sam tu. To je dokaz vjeri. To su ljudi, muslimani, s kim se ti nisi složio u jedno, dvije, tri mesele. Kaže, ova žena, kaže, kada je moj poslanik vaš na samrti rekao, primi islam. Ovaj mladi šta je uradio? Kad primio islam. Kad mene je zadivilo to što je znao o čemu Muhammed ali je sada njemu govori. Kad pa sam shvatila da je on vidio u životu islam, vidio je Muhammed alejhi selam svaki dan kako živi islam. Pa kada mu Muhammed selam rekao primi islam, on rekao primam islam. I znao je o čemu priča. A kaže, ja tebe ništa ne razumijem. Ti meni govoriš da primi islam. Šta je to islam? Je li to ono što predstavljaju ovdje muslimani u Francuskoj? Koji ima ovakvih i onakvih? Kad vi ne dajete jasnu sliku vaše vjere, ja ne znam o čemu ti govoriš. Ti meni moraš sve pojasniti. A to nije bilo potrebno ovom mladiću onaj, da se pomogne. Kaže, imam Ebu Hanife, imao komšiju, koji ga je zijetio svaki dan. I kaže, jedne prilike, vidi kad nema ga, kaže, nema je zijeta. Gdje je, kaže ovaj? Kaže, u zatvor. Napravi neki belaj, uhapsili ga. I Ebu Hanife bio imam, ode kod u zatvor i zauzme se za njega. I kaže, pušten si. Kaže, što, kako? Kaže, Ebu Hanife se za tebe zauzeo, kaže, pa smo te pustili. Pa ste jednim postupkom, koliko čovjek popravlja odnose kada taj čovjek došao u kući. Nije odšao u svojoj kući, odšao u kući Imama Ebu Hanife, zahvalio mu se. I tu počne novi odnos. Kad čovjek pokaže djelima da mu je stalo do njegovog komši. Poslanik kada je sada kaže u hadisu, došao mi je Džibril i oporučivao mi komšiju da sam mislio da će mi naslijediti. Umiraz da će ući, djeco moju. Koliko je bitno da čovjek ima dobro odnos sa komšijom. Također u dostom hadisu kaže, bila je žena koja je klanjala noći namaz i postala na file, ali je imala ružan običaj da šteti svojim komšijama. Kaže poslanik, kada sam upitan za nju, kaže, bit će u vatri. Zbog tog djela svog. Kada čovjek uznemirava svog komšiju. To je Muhammed a.s. kao suprug prema svojim ženama. Odnos sa ljudima. Muhammed selam kao komšija. Sad se postavlja pitanje, gdje smo mi u svemu tome? Kada imaš belaj u kući, da li poželiš, da li se sjetiš i kažeš, sad želim da budem sunetlija. Sad ću ja biti na sunetu. Imam belaj, ja ću postupiti kako bi moj poslanik postupio. Pazi, komšija ti napravio problem. Sad ću ja postupiti kako bi moj poslanik postupio. Mi znamo kako Muhammed selam postupa prema ljudima koji su ga uznemiravali. Ili da imaš kakav problem sa ljudima. Ali većina nas, nažalost, kad god ima priliku, on se osvijeti. A Aisha radijallahu anha kaže, Muhammed alejhi selam se nikada nije za sebe osvijetio. Osim kada neko napadne Allahovu vjeru, onda bi se poslanik alejhi selam ljutio i osvijetio. Branio vjeru, mislim ja to. Ali on sam nikada se nije na to obazirao. Zato je bitno da uvijek u svakom postupku u svom životu pitamo sebe da li nam je doista poslanik ali se nam uzor u našem životu, u svakom segmentu našeg života, ili mi to samo tvrdimo, a u praksi smo daleko od toga. Mislim da svi moramo zajedno poraditi na usklađivanju svog života sa životom poslanika i sada u ovim sferama. Roditelja, supruga, komšije, radnika, bez obzira gdje se nalaziš. I onda će čovjek moći za sebe barem tvrditi da kaže, ja sam u ovom sljedbeni poslanika i sada. A same riječi, bez praksi, bez primjene u životu, u svakom od ovih segmenata, ostaju samo prizivanje i daleko od istine. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini istinskim sljedbenicima poslanika alejhi selam, da nam on bude uzor u našim životima i da primjenimo ono čemu nas je on podučio u svakom segmentu našeg života. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mm-hmm.